Intervenisao je Tedić, sada Stojanović. Stojanović i gol! Kakav gol je postigao Luka Stojanović. Video je da je Borjan izašao gol sa centra. A ovo se retko viđa i u Evropi. Kakav gol je postigao Luka Stojanović. Ovo vredi videti iz više uglova, izgubljena lopta, požrtvovan Tedić. I onda video je, podigao je glavu Stojanović, video je gde je Borjan, perfektno izveden udarac. Ovo se retko, retko viđa. Kako je pogodio Luka Stojanović, njegov deveti gol u Ling Lon Super Ligi, ali kakav. 1-1, 25. minut.